Protiv Miosel igram d4. I sada lovac g5. Skakač f3. Znači, to je sad otvaranje Torea. Može se tu i ovo igrati. On će to i dama b6. To su sad uobičajeni potezi, recimo. To i ja ću to. Lovac na e2. Pa tu. Ajde, uzmem ovoga. Pa ovako. I sada bi ja tu igrao h3. Ne dam ovoga. Na c, ako bi on igrao to, ja bi igrao e4. Miosel. Aha. Dobro, ja ću igrati ovaj potez. Sa idejom možda čak i f4. Iako to nema svrhe, igram tu. Igram tu sa idejom skakač f5. Znači, to su ti čisto standardne pozicije. To je jedan put kad se nauči, to se samo igra. Tu uopće nije, znači sad top na jedan. Pretpostavlja se da će on uzeti ovdje. Pa ajde ovako da igram. Samo malo. Meni ovaj skakač čini mi se bolji od njegovog ovog. Pa ajde lovac d3. Lovac d3. Dama d3. Dobro. Pa sada bi se ja možda čak i top d1 igrao. Čekam da vidim šta će on, a ja ću šta igrati c4. A, dobro. To pa će igrati f5, vjerovatno. Ajde, tu ću. On neće igrati f5, onda ću ja 4. On treba igrati f5 da mi ne dozvoli to. Sad ja dolazim tu. Opasno je, sad on će mene tu, a ja ću napasti kralja. Pa da vidimo ko je žešći. Ko je tu žešći? Mora čak i dama e3. E, sad ću ja ovako. Ne dam mu prostora. Igraću dama d2. Aha. Dama d2. Prijetim, gledam ga ovdje. Skakač h2 i skakač g4. Aha, dobro, ja tu. Kako se iz ničega napravi nešto? Dobro, skakač g4. Prijetim lh6 i skakač f6. Ali morao sam trebao još top e3 prije. Sad je vidio da nije baš kako je on zamišljao život. Aha. Pa tu ću ja top e3. Samo malo top e3, pa top g3. Ili da odmah žrtvujem, pa onda top e3, ima i ta varijanta. O, pa bonjour, pa evo ga, to je to. Najprije uzeti, a onda zbrajati. Ima, vidite, nedostatak elastičnosti u poziciji. Kad on uzme ja šah i dama c2, prijeti mat. Znači, rekli bi autori, lijepo si to vidio. Lijepo si to vidio. Znači, ova bijela polja su odlučila. Ako bi on sad... aha, dobro, može i tako. A šta sad, sine? Sine mamina. On uzme, a ja bi mogao... O, to je smislio, ovo to nisam ja ni gledao. Aha. Šta sad, šah neki tu ili šah tu?
ili to opet 3 pa pozitivno dalje. To opet 3, što vam prije tamo da 7. Daj, daj, ovako ću, polako. Na Akon H5 ja ću vjerojatno top G3. I uopće nije jasna pozicija, fenomenalna. Dobro, ja to. Znači, sad ja moram dovesti šta prije, šta više figura. Dobro. Idem tu. Evo, sad mi, a mora sam trebao paliti ovaj šah, pa da. A ne, bio sam na E3. Aha. Dobro. Šta novo? Ajde da igram top E3 ili skakač E3. Ajde topa da dam tu, ovako. Da dam topa, taj top sprečava u stvari H5. To i sada da igram ovako. Prijetim uzeti topa i sada ovaj potez. I da vidim gdje će sada dečko da ide. Oho, boga mi, ovo je bilo naporno i dobro. Aha, opet nije gotovo, on kaže on, ali ja kažem da je gotovo. Šah. I skakač F7, šah. Eto. Dobro, što da kažem, to je jedna simfonija ovako bila, ja se nadam da se slažete. Ovaj, lijepo za gledanje i lijepo za igranje. Kad ovako dobiješ partiju, ovaj, ja sam zadovoljan. Ništa šta reći. Ništa nego idemo dalje u nove pobjede i ovakva lijepa ostvarenja. I zato vas ja pozivam da me pratite i da svi zajedno učimo šah. Pozdrav i doviđenja. Pa evo moram priznati da ja ne igram realan šah, ja puno riskiram da bi bile ovako lijepe partije. Niko mi nije tjerao da ja žrtvim figuru, ja sam mogu to normalno igrati bez žrtve, ali volim ovako sebe izazivati da vidim da li je moja procjena bila dobra. U ovoj partiji vjerojatno je bila. Pozdrav do sljedeće partije i doviđenja. Naravno, like, pod svaku cijenu like, pozdrav.